Dom kulture Pirot i ove godine organizuje Međunarodni folklorni festival. Ovo je 19. godina održavanja festivala. Učestvuju ansambli iz Grčke, Urugvaja, Poljske, Meksika, Turske, Bugarske i folklorni ansambl grada domaćina. Kao i svake godine to će se organizovati na Omladinskom stadionu. Ulaz je besplatan. Defile ulicama grada će početi od 19 sati, to će biti od Guševice. Na Crvenom trgu će biti kratko zadržavanje, ovde ispred Doma kulture i posle nastavljamo prema Omladinskom stadionu, gde će biti koncerti od 20 sati, otprilike do 22 sata bi trebalo da se završe. Festival će otvoriti gradonačelnik, gospodin Vladan Vasić, a u petak 9. avgusta bismo trebali u 12 sati da odemo na prijem kod gradonačelnika u gradskoj kući. Ansambl Doma kulture Pirot predstavit će se na otvaranju, ali će i zatvoriti 19. Međunarodni folklorni festival. Imamo dva bloka. Svaka država će se predstaviti sa jednom koreografijom od 10 do 12 minuta u jednom bloku. Naš ansambl nastupa na otvaranju prve večeri i na zatvaranju prve večeri također tog dana, kad počne festival. A zadnje večeri naš ansambl zatvara festival. Mogu da kažem koreografije koje ćemo da igramo. Igramo koreografija Gugutke i Gornji visok prve večeri, a zadnje večeri igramo igre iz Pčinje. Prema rečima direktora Doma kulture Miška Ćirića, organizovani su brojni programi tokom Pirotskog kulturnog leta. Posećeni su bili koncerti, dečije predstave, projekcije filmova. Po završetku folklornog festivala 12. avgusta je koncert džez muzike, dva dana kasnije i koncert klasične muzike na maloj sceni. Muzičko-poetsko veče sa Mirjanom Bobić je 16. avgusta, 23. zanimljiv kviz, za koji će, kaže Ćirić, javnost biti obaveštena. Iz Doma kulture pozivaju sve Piroćance da na Omladinskom stadionu Sveti Slavkari Pešić pogledaju sve ansamble koji će se predstaviti na Međunarodnom folklornom festivalu.